Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Austrijska vlada odlučila je da podnose tužbu protiv Velike Britanije u vezi izgradnje nuklearne elektrane Hinkley Point C. Od samog postojanja crnogorska vlada sprovodi privredni sumrak, stalno pozivanje na evropske zakone i standarde, ali ne u cilju poboljšanja socijalnih uslova i statusa crnogorskih radnika, već se vladinim reformama i onako pogoršava katastrofalni status koji je radnike doveo skoro do uništenja, smatra predsjednik opštinskog odbora Radničke partije Radovan Tošković. Zbog opšteg ispada na 110 kv dalekovodu Herceg-Novi, Trebinje opštine Herceg-Novi, Tivat i Kotor bile su jutros bez struje više od sat. Primjera da se medicinski radnici susreću sa mnogim nevjerovatnim situacijama ima svakodnevno. Južnokorejsko ministarstvo zdravlja prijavilo je danas 4 nova slučaja zaraze bliskoistočnim respiratornim sindromom MERS, čime je ukupan broj oboljelih povećan na 179. Minula afera Depeša pokazala je slabosti puta kolektivne bezbjednosti, odnosno demistifikovala je put ka NATO-u kojim žele da idu političke elite, a ne građanstvo, poručio je predsjednik Skupštine Pokreta za neutralnost Crne Gore Ognjen Jovović na forumu Balkanski dijalog koji se od 17:21. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović dao je punu podršku očuvanju jedinstva unutar crnogorske nacionalne zajednice i iznio očekivanja da će Crnogorci uskoro postati ustavna kategorija na Kosovu i adekvatno zastupljeni u Skupštini Kosova. Spomenik Gavrilu Principu koji će biti otkriven u nedjelju 28. Šefovi diplomatija zemalja Normandijskog kvarteta izrazili su zabrinutost zbog pogoršanja bezbjednosne situacije u regionu Donbas na jugoistoku Ukrajine. Iz željezničkog prevoza su saopštili da im je firma Gredelj isporučila 2 spavaćih i 3 posteljnih kola na kojima je izvršena redovna opravka srednjeg ranga. Inspekcija rada kaznila je sa 5.460 € Toščelik Nikšić bivšu željezaru zbog nezakonitog zapošljavanja 18 lica, uvođenja prekovremenog rada suprotno zakonu kao i zbog neadekvatne zaštite na radu. Jedan od inicijatora peticije za konstituisanje prekogranične regije Sandžak i predsjednik HG Sandžake u regiju iz Evropske prekogranične regije Masrhejn Zaim Čelebić kazao je da je više hiljada građana sa prostora Sandžaka, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Kosova, USA, Kanade i svih zemalja EU za relativno kratko vrijeme pružilo podršku online peticiji sa pozivom. Sjedinjene Američke Države prisluškivale su posljednja 3 francuska predsjednika, Jacquesa Chiraca, Nicolasa Sarkozija i sadašnjeg lidera François Hollanda, prenijeli su francuski mediji pozivajući se na podatke Wikileaksa. Predsjednik Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore Duško Bjelica predaje 31 predmet na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje i Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Evropski sud za ljudska prava odlučio je utorak da Crna Gora plati bivšem uredniku nekadašnjeg nedjeljnika Liberal Veseljku Koprivici 1.133 € materijalne štete i 593 € troškova postupka koji je pred tim sudom vodio radi pravičnog zadovoljenja. Advokati optuženih za ubistvo policijskog inspektora Slavoljuba Šćekića podnijeće naredne sedmice krivičnu prijavu protiv bivše specijalne tužiteljke za borbu protiv organizovanog kriminala Stojanke Radović. Prvo vatreno krštenje za glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića biće afera Mehanizam koja ukazuje na visoku korupciju pričinjenu prilikom preprodaje državne zemlje, a koja je obilodanjena u televizijskom serijalu na TVCG. Opširnije na portalu www.crna.gore.me